na mene ostavila poseban utjecaj da se zaljubite u problem, a ne u proizvod. Ali prije nego što sam bio poduzetnik, bio sam zapravo igrač američkog nogometa, čak i jedno vrijeme profesionalno. Tako da možete zamisliti zaki sam na štakama. Operirao sam 4 puta desno koljeno, 1 put lijevo, 1 put ahilovu tetivu, lijevo rame i kičmu. A zato sam se prestao baviti sportom i krenuo nekakvi svoj poduzetnički pothvat. I prvi zapravo startup pothvat je bio Transfer Hero i ujedno i firma koja je neslavno propala. I sve na kraju to ispala jedna divna priča, iako smo se na početku vraćali pognutih glava i nismo skužili uopće koja je naša prednost i zakaj bi nas ljudi koristili. Ono što smo mi zapravo napravili krivo je da se mi nismo zaljubili u problem, nego smo se zaljubili u proizvod naš. A zapravo kada se bavite startupima, jedina stvar koju moraš napraviti je moraš naći taj problem koji trebaš riješiti. Kada smo se mi vratili u Zagreb, shvatili smo zapravo da imamo dosta puno znanja i da s tim znanjem bi mogli nešto napraviti. I tako smo napravili akcelerator, odnosno Venture Studio, pomažemo mladim nadama napraviti neke nove ideje, čak i nekim uspješnim biznisima. Isto tako tražimo neke nove inovacije koje one mogu odvojiti u svom poslovanju. Tako da jedan dan smo gledali utakmicu američkog nogometa baš na televiziji i jele su nam se palačinke. Onda je trebalo naučiti raditi palačinke. Ako mislite da jednostavno nije, jer onda je trebalo naći stroj i evo, mi smo ga napravili i unutar 2 minute imaš 8 palačinki, tako da eto ih možemo sad izbaciti onoliko koliko treba. Ja imam samo jednu poruku za sve vas, jer mislim, na mene je ostavila poseban utjecaj da se zaljubite u problem, a ne u proizvod. Jer kad god krenete raditi proizvod bez da ste istražili tržište, bez da ste vidjeli gdje bi on mogao pasati, bez da znate tko su kupci i koje probleme rješavate, najčešće nećete ništa napraviti.